Policijskoj stanici Gackoj juče oko 20:40 časova prijavljeno da je jedno lice ranjeno u mjestu Habulj, opština Gacko. Odmah nakon zaprimanja prijave policijski službenici su izašli na lice mjesta koje su obezbijedili, dok je ranjeno lice preveženo u dom zdravlja profesor dr. Savo Bumbić u Gacku. Istražnim radnjama utvrđeno je da je lice inicijala AM preminulo uslijed zadobijenih povreda koje je zadobilo prilikom uzimanja puške iz ruku lica inicijala MH. U tom trenutku dolazi do opaljenja metka koji je ostao u ležištu cijevi i lice zadobija povrede od kojih je naknadno preminulo. O navedenom događaju obaviješteno je okružno javno tužilaštvo u Trebinju koje je naložilo da se lice inicijala MH sasluša u svojstvu osumnjičenog za počinjeno krivično djelo izazivanje opšte opasnosti.